svojstva gusula. Kako se to uzima gusul? Ovdje imamo dva hadisa koji su osnova i temelj u poglavlju gusula. To je hadis Ajše i to je hadis Mejmune radijallahu ta'ala anhuma. Vidimo ko nam je prenio gusul. Žene poslanika, majke vjernika, one su te koje su prenile znači gusul. One su te koje su prenile gusul. Prvo hadis Ajše radijallahu ta'ala anha kaže, kada bi se poslanik sallallahu alejhi ve sellem kupao od dženabeta, oprao bi svoje ruke, potom bi abdestio kao što abdesti za namaz, potom bi, kaže, zagrabio svojom rukom vodu, pa bi protrljao korijen svoje kose, dok ne bi bio ubijeđen da je natopio dobro korijen kose, znači da ne ostane suho. Potom bi, kaže, tako bi 3 puta uradio po svojoj glavi i potom bi oprao ostali dio tijela. I hadis Mejmune, jedan i drugi hadis je kod Buhari i kod Muslima. Hadis Mejmune, bi Allah ta'ala anha, da je rekla, postavila sam poslaniku sallallahu alejhi ve selleme jednu posudu sa vodom za kupanje i zastrla sam ga. Zastrla ga, pa da to ukazuje da je lijepo čovjek kada se kupa da se zastre. Obaveza je muslimanu da se zastre. Ne kao što danas rade, možete vidjeti kod kafira kako rade, kad uđu negdje u slačionicu, fudbaleri i tako dalje, to se sve kupa ko stoka. Ko hajvani kad se kupaju. Niko nije od koga ništa ne krije. Jednostavno svi se, to je zabranjeno šerijski, to je haram. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu koga bilježi Muslim, ne smije muškarac gledati u avret žene, u avret muškarca, avret žene, to je jasno. Ne smije gledati avret muškarca, niti žena smije gledati u avret druge žene. Ne smije znači gledati u avret. Kaže pa sam ga zastrla, pa je oprao svoje ruke 2 ili 3 puta, potom je oprao svoje stidno mjesto. Potom, nakon što je oprao stidno mjesto, kaže, obrisao je svoju ruku o zemlju. Obrisao o zemlju ili od zid. Tako je došlo u predaji. Da li je bilo od zemlju ili od zid. Znači, oprao je, potom je isprao usta i nos i oprao svoje lice i ruke i glavu. Potom je saprao ostali dio tijela, potom se malo pomjerio i oprao svoje noge. Pa kad se abdestio nije šta uradio? Nije oprao noge. Pa sam mu donijela peškir, krpu jedno da se obriše, pa je odbio. Nije htio da se obriše. Ovo su dva hadisa na koje se islamski učenjaci pozivaju kada govore o gusulu. Najviše se pozivaju znači na ova dva hadisa jer su oni najprecizniji način pojasnili znači način kupanja kako se je kupao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Na osnovu ovoga možemo kazati da je nakon gusula, nakon nijeta za gusul da treba opet ruke 3 puta prije nego što zagrabimo iz posude ako se već kupamo na takav način. Zato što je rekla Ajša radijallahu ta'ala anha, pa je oprao svoje ruke, a Mejmuna kaže oprao je ruke 2 ili 3 puta, potom je zagadio iz posude. Pa znamo da nije dozvoljeno čovjeku da nečiste ruke tako stavlja u posudu i vidjet ćemo nakon toga, nakon ustajanja, da je čovjek obaveza da pere ruke prije nego što znači stavi u posudu. Ovo pranje ruku može biti s ciljem da očisti neprijatnosti koje su eventualno bila na rukama s jedne strane, ili s druge strane može biti pranje ono koje je obaveza poslije čega? Poslije spavanja. Znači jedno do to dvoje. Postoji ova mogućnost ili ova. Islamski učenjaci, kako spominju na Hadžari drugi, znači ukazuju na te dvije mogućnosti. Nije tačno pojašnjeno o čemu se radi, ali postoji jedna ili druga mogućnost. U svakom slučaju, znači, pranje ruku je neophodno prije nego što se zagrebi nešto iz posude. Zatim da opere stidno mjesto i ono sve oko stidnog mjesta do čega je došla, znači, sperma ili nešto drugo što se mora ukloniti sa tijela. I to će uraditi lijevom rukom.
da opere ruku nakon što opere stidno mjesto sa šamponom, sapunom, šta ima na raspolaganju. Znači vidimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obrisao znači ruku o zemlju. I jednom se kaže, rivajet kaže fedeleke hadelken šediden, pa je da je jako i žestoko znači trljao tu svoju ruku o zemlju, znači da bi sa nje uklonio sve što je ostalo na ruci. Potom da abdesti, kako se abdesti za namaz. I to je došlo u hadisma Ajše i Mejmune, ovaj abdest prije gusula je sunnet i može se gledati sa dva aspekta. Da se čovjek abdesti prije gusula i da više ne pere dijelove tijela koje je oprao pri čemu? Pri abdestu. Može biti da je zbog toga, da je tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, ili da ih je jednostavno oprao braću zbog vrijednosti tih dijelova tijela. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu, Allah je garantovao i garantuje mu'minima da im neće kažnjavati dijelove tijela, oslobodio je dijelove tijela koje im čini sećdu od vatre. Ti dijelovi tijela su oslobođeni od vatre. A onda je na čovjeku da radi, da oslobodi druge dijelove tijela od čega? Od vatre. To mu niko ne garantuje. Za leđa niko ne garantuje da se neće pržiti. Radi dobrim dijelima da ih oslobodiš od vatre Allahom milošću. Ali čelo, dlanovi, koljena, unutrašnji dijelovi prsta, to je šta? Allah se barek ta'ala oslobodio od čega? Od vatre džehennemske. Znači neće te dijelove tijela pržiti vatra džehennemska. I čak ima u hadisma, znači navodi kada budu izlazili ljudi, kada budu vačini i džehennema, da će biti poznati po dijelovima kojima se oni sežda. Jer te dijelove neće, znači vatra, neće ih pržiti vatra. Znači postoji, ili da je bilo, da je pravo to radi šerefa koje imaju ti dijelovi tijela, radi vrijednosti, ili da je pravo da više ne bi ponavljao. Dalje se vraćamo na svojstva abdesta. Ako je pravo noge, ako se kupa na mjestu gdje ima nečisti pod njegovim nogama, tada će odgoditi pranje nogu na kraju. I to je jedna verzija od imama Malika. I to je, Allah najbolje zna, najjače mišljenje. Tako se mogu pomiriti, znači, hadisi. Tako se mogu pomiriti hadisi. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže oprao je, potom se pomjerio i oprao stopala. Što ukazuje da je bilo šta pod nogama, nečistoće, jer da je bilo čisto, oprao bi to odmah na početku. Kao što je uradio u hadisu šta Ajše da je, znači odmah uzimao abdest. Nakon što je abdestio, posuće 3 puta vode po svojoj glavi i natopit će korijen kose. Posuće vode 3 puta po glavi, natopit korijen kose. Potom će oprati desni dio glave pa lijevi dio glave. I proći će prstima kroz kosu, znači da dobro natopi korijen kose. Jer je došlo od Isu Ajše, spomenuo se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prolazio sa prstima kroz kosu dok ne bi bio ubijeđen da je natopio korijen kose. Hoće li prolaziti kroz bradu ko pri abdestu ili neće? Tu se vodi spor među ulemom. Džumhur uleme, Malik, Ebu Hanife i Šafija, Ibn Hazm i drugi kažu nije obavezno. To je dobrovoljno ako želi, ali nije obavezno. Ali ovo se odnosi, braćo, kada je čovjek ubijeđen da je voda šta došla znači došla do kože. Da je voda došla do kože. Vidite, ako bi čovjek znao da ne može zbog gustoće brade, da ne može voda doći do kože, ili zbog nedostatka vode, znači sa malom količinom vode da se kupa, onda morao bi proći, znači kroz bradu, da dođe, znači da svaki dio tijela bude pokošen, a u svakom slučaju to je preče da učini. Jer čovjek se može ponekad tuširati, znači tušom da se kupa i da ne pazi na to, ako ima gustu bradu i ako žuri, može ostati znači nešto kada ne bi prolazio prstima kroz bradu, može ostati nešto suho. Nakon toga opraće ostali dio tijela, počet će sa desne pa onda lijeve strane. Opere desne znači stranu pa lijevu stranu.
Kako god da sapere do pasa, pojasa, gornji dio strane, desni, pa pređe na lijevi, pa onda opere desnu nogu pa lijevu, i da opere cijelu desnu stranu pa lijevu, kako god da uradi ispravno. Kad bi obrnuo, pa da opere lijevu, pa desnu stranu, ništa ne smeta. Ali ono na što ukazuje hadis Ajše jeste da je poslanik volio pri čistoći da počne sa desnom stranom. Da počinje sa desnom stranom. Iako je pranje braće desne strane odnosno na lijevu, sunnet po konsensusu islamskih pravnika. Pa kada bi čovjek oprao desnu ruku, lijevu ruku prije desne, njegov abdest bi bio ispravan bez razilaženja. Nikakvo razilaženje nema da abdest bio ispravan, ali ja kaže, ne smeta mi kaže i ne pazim kaže hoću lopiti desnu lijevu prvu. To je znači sunnet je da se počne sa desnom, ali ako čovjek obrnuo, to neće znači uciti ispravnost njegovog abdesta. Što se tiče polijevanja vode po cijelom tijelu, što smo kazali, ovo zadnja tačka, to se čini jedan put. To se čini jedan put, jer je došlo, ovdje u hadisu kaže da je 3 puta prošao prstima, znači 3 puta oprao glavu, a kada govori o tijelu, onda je šta? Kaže, saprao ostali dio tijela. A kada kažemo saprao ostali dio tijela, to se odnosi koliko puta? Jedan put. Saprao. Protivno bi rekla, saprao je 3 puta ostali dio tijela, kao što je rekla, zašto? Za kosu. Jer sigurno da je pranje kose je teže, znači nego pranje kože ili ostalog dijela tijela. I to je mišljenje imama Ahmeda i imama Malika i odobro ga šehu Islam ibn Tejmije. Iako džumhur kaže da je lijepo čovjeku da 3 puta opere tijelo. Džumhur kaže da je lijepo. Kažemo ako ima čovjek potrebe, neka opere 3 puta. Ako ima potrebe više od 3 puta, šta? Opreći više puta. Kao mejt. Operite ga 3, 5 ili 7 ili više puta. Znači sve shodno potrebe.